Pozdrav svima, u ovom videu ćemo uraditi jedan zadatak za peti razred sa uglovima. Izračunaj zbir i razliku datih uglova. Dakle, pod 1, data nam je alfa i data nam je beta. Treba da odredimo prvo zbir, a onda i razliku. Ajmo da vidimo koliko je alfa plus beta. Alfa nam je 62 stepena i 26 minuta, plus beta nam je 53 stepeni i 42 minuta. I ajmo da vidimo koliko ovo iznosi. Sabiramo prvo minute, a zatim i stepene. Dakle, posebno minute, posebno stepene. 26 plus 42, to će biti 68. I sad stepen imamo 62, 53, 2 i 3 je 5 i 6 i 5 je 11. Dakle, dobila sam 115 stepeni, 68 minuta. S obzirom da znamo da jedan stepen ima 60 minuta, ja ovde u ovih 68 minuta imam jedan stepen koji ću da prebacim ovde. Pa više neće biti 115, nego će biti 116 stepeni. A ovde, pošto smo oduzeli ovih 60 minuta, ostaje nam samo 8 minuta. I onda smo dobili rešenje 116 stepeni i 8 minuta. Sada vidimo razliku. Ova dva ugla, odnosno alfa minus beta. Dakle, sad imamo 62, 26 minuta, minus 53, 42 minuta, da je jednako. Opet oduzimamo minute i minute. E sad, ovdje imam 26, ovdje imam 42. Dakle, to je sad nemoguće oduzeti. Šta treba da uradim? Da pozajmim neki stepen od ovog broja ovde. S obzirom da ovdje imam 62, sad ću imati 61, dakle jedan sam oduzela i taj jedan stepen ja pretvaram u 60 minuta i njih dodajem ovde dole. Pa ću imati 60 plus 26, a to je 86 minuta. Dakle, to je isto kao i ovo gore, samo drugačije zapisano. Minus. Ovo ćemo sad samo prepisati. I sad imamo 86 minus 42, to već može. 6 minus 2 je 4, 8 minus 4 je također 4, pa dobijem 44 minuta. I imam 61 minus 53, 1 minus 3 ne može, 11 minus 3 je 8. I 5 minus 5 je 0, dakle ostaje mi samo 8 stepeni i 44 minuta. 44 je manje od 60, dakle tu nemamo stepeni, tako da ga ostavljamo tako kako je. I sad idemo na drugi primer. Dakle, isto zbir i razlika, samo sad imamo drugačije uglove. Dakle, alfa plus beta je jednako, alfa nam je 81 stepen, 36 minuta i 36 sekundi, plus sad imamo 72 stepena, 49 minuta i 50 sekundi. Sabiramo, dakle, stepeni sa stepenima. 36 plus 50 bit će 86 sekundi. Pa sad imamo 36 plus 49, 6 i 9 je 5, 1 pamtim, 3 i 4 je 7 i ona 1 bit će 8. 85 minuta i ovdje imamo 81 plus 72, 1 i 2 je 3 i 8 i 7 je 15, dakle 153 stepena, 85 minuta i 86 sekundi. 1 minut isto ima 60 sekundi, tako da ja odavde mogu da uzmem tih 60 sekundi i da to prebacim ovdje kao plus 1 minut. Pa bi ovo u stvari bilo, dakle ovo ću za sad prepisati, dakle sad više neće biti 85, nego dodajemo 1 pa će biti 86 minuta, a ovdje oduzimamo tih 60 sekundi, 86 minus 60 bit će 26 sekundi. Ponovo kad pogledamo minute imamo 86, a malo prije smo rekli da jedan stepen ima 60 minuta. Tako da tu možemo da oduzmemo 60 minuta i da ovdje dodamo plus 1 stepen.
pa ćemo u stvari imati 154 stepena. Ovo kad se oduzme, dakle isto imamo 86 minus 60, to je 26 minuta i 26 sekundi. I ovo bi bio konačan rezultat. Dobro, to je bio zbir, sad idemo na njihovu razliku. Dakle, sad radimo alfa minus beta je jednako. Ponovo prepisujemo, alfa je 81 stepen, 36 minuta, 36 stepeni, minus, ovdje imamo 72 stepena, 49 minuta i 50 sekundi. Da je jednako. Dakle, stepen od stepena, ovdje imamo 36, ovdje imamo 50, dakle ne može. Pozajmljujemo se u ovom slučaju od minuta. Ovdje oduzmemo 1 minut, a ovdje dodamo plus 60 stepeni, jer znamo da 1 minut ima 60 stepeni. Pa će biti 81 stepen. Ovdje će sad biti 35 minuta, a ovdje ćemo imati 96 sekundi. Minus 72 stepena, 49 minuta, 50 sekundi. Da je dalje jednako. Ajmo sad da vidimo. Dakle, sad stepene možemo da oduzmemo, ali kad pogledamo minute, opet imamo 35 minus 49, što i dalje ne može. Pa ćemo sad odavde oduzeti jedan stepen, a ovdje dodati 60 minuta. Pa ćemo u stvari imati 80 stepena. Pena. Ovdje kad dodamo to je 95 minuta, 96 sekundi i minus 72, 40. Ovo drugi samo prepišemo. I sad to može da se izračuna. Dakle, uvijek kada ne može, onda pozajmljujete od ovog prethodnog. 96 minus 50, to će biti 46 sekundi. Sad imamo 95 minus 49, 15 minus 9 je 6, 8 minus 4 je 4, dakle 46 minuta i 80 minus 72, to je 8 stepeni. I ovim smo rešili zadatak, s obzirom da ovdje imamo 46 minuta, to je manje od jednog stepena, 46 sekundi, to je manje od jednog minuta, dakle ostavljamo ga u ovom obliku. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!